Dobro večer, poštovani gledaoci. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine večera se okupila u Tuzli uoči kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2020. godine. Prvu utakmicu igramo u četvrtak sa Bjelorusijom u gostima, dok će u subotu u Tuzli igrati protiv Češke. Na spisku selektora rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Bilala Šumana za predstojeće duele u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo su 22 rukometaša koji će konkurisati za mjesto u predstojećim duelima sa Bjelorusijom i Češkom. Obzirom na zgusnut raspored nekih od naših reprezentativaca, na prvom večerašnjem treningu u Tuzlanskom mejdanu ekipa nije bila kompletna. No selektor je jasan. Naše reprezentativce čekaju dvije teške utakmice sa neugodnim protivnicima. Nama su potrebne pobjede kod kuće i mi smo sigurni na Evropskom prvenstvu. Međutim, naravno, mi se okrećemo svakoj utakmice. Prva ide utakmica u Minsku, gdje ćemo pokušati da napravimo sve, naravno da pobjedimo. Očekuje nas onda 2 dana poslije ova utakmica ovdje u Mejdanu. Naravno, veoma teški, neugodni protivnici. U našoj reprezentaciji pred prvi trening uoči dvije važne utakmice vlada pozitivna atmosfera i odlično raspoloženje. Sigurno za ekipe poput nas da je ovaj format više šanse nam daje da se plasiramo na Europsko prvenstvo i mislim da 4 najbolje treće idu, tako da imamo velike šanse, mislim da, ali moramo dobiti obje utakmice doma sa jakim ekipama. Povreda je razlog nepojavljivanja Alena Ovčine na okupljanju, dok je Vladimir Vranješ suspendovan. Također sa šireg spiska otpali su još i Pavlak, Jokanović, Rodin, Delić i Lončar. Među reprezentativcima je ponovo iskusni golman Nebojša Grahovac. Prilike malo manje više smo upoznati sa njihovim karakteristikama i kvalitetima, pa još ćemo ovih dana da pokušamo da ih maksimalno da ih skeniramo i da vidimo gdje su to njihove slabosti i ostale stvari. Koristit ćemo ovih par treninga najbolje što možemo da se taktički pripremimo za Bjelorusiju, a poslije toga imamo praktično samo jedan trening do Čeha, pa moramo izvući najbolje iz toga. Nadam se da ćemo postvariti već sada u ovom dijelu dobar rezultat. Naši rukometni reprezentativci će naredna 2 dana trenirati u Tuzli, nakon čega putuju za Minsk. Poslije odigrane utakmice u četvrtak vraćaju se u Tuzlu, gdje će imati samo dan priprema pred duel sa Češkom koji će igrati u Mejdanu. Imat ćemo jedan težak zadatak. Evo, danas su momci počeli da se okupljaju, imamo tu još momaka koji danas igraju utakmice, tako da smo od sutra kompletni. Selektori i reprezentativci pozvali su sve ljubitelje i simpatizere rukometa i bosansko-hercegovačke reprezentacije da naredni vikend u što većem broju ispune dvoranu Mejdan i bodre naše rukometaše u borbi do još jedne pobjede.